Prije 100 godina, točnije 1917. godine, Ford je predstavio svoj prvi model TT, višenamjensku teretnu izvedbu popularnog Forda T s dva sjedala i teretnim prostorom. Riječ je o prvom teretnom vozilu koje je otvorilo tržište za današnje pick-up i furgon modele, sve do najnovijeg Transita. Pojavom modela TT zauvijek je izmijenjena automobilska industrija, ali i priroda obavljanja poslova obzirom na njegovu nosivost od jedne tone. Od modela T bio je duži i čvršći s kabinom za prijevoz dvoje putnika, dok se stražni teretni prostor mogao prilagoditi. Prema potrebi izrađivao se s otvorenim stražnim dijelom za prijevoz velikog tereta, potom kao zatvoreni furgonski model, ali i posebno vatrogasno i ambulantno vozilo. U prvoj godini prodano je 209 primjeraka modela TT, no u idućih 10 godina prodaja je dosegla 1,3 milijuna primjeraka. Godine 1928. model TT zamijenjen je još izdržljivijim modelom AA sa šasijom koja je mogla nositi 1,5 tona. Sto godina kasnije, Fordov teretni program miljama je daleko od modela TT, ali u biti, novi modeli obavljaju fundamentalno isti posao kao i njihov predak. Danas Ford ima najprodavaniju gamu teretnih vozila u Europi s modelima Transit, Transit Custom, Transit Connect, Transit Courier te Pickup Ranger.